Pa danas se i mi ovdje u Grčkoj radujemo što su usvojeni izmjene Zakona o državnom tužilaštvu. To je znak da Crna Gora kreće putem promjena u okviru vladavine prava, koja će dovesti da se isprave brojne nepravde, da se iz fioka izvuku krivične prijave koje su za sada čuvale one koji su činjeli mnogobrojna nepočinstva, a to je omogućeno time što se mijenja struktura tužilačkog savjeta i omogućava drugim koji se nalaze izvan ovog sistema da uzmu pravdu u svoje ruke. Pravda će biti dostupna i ona nikad ne zastarijeva. Ono što treba reći je i činjenica da je na osnovu naše permanentne komunikacije sa Venecijanskom komisijom napokon uspostavljeno potrebno jedinstvo Skupštine i Vlade. To je mjera za sve buduće aktivnosti, jer jedino zajedno Vlada i Skupština mogu da pobjede.